Rusija i Sjedinjene Američke Države su veoma žarkoj tački sukoba, izjavio je u intervju za RIA Novosti Dmitrij Peskov, pres sekretar predsjednika Ruske federacije. Sada smo na veoma, veoma vrućoj tački sukoba, rekao je on. U junu prošle godine u Ženevi je održan sastanak predsjednika dve zemlje, Vladimira Putina i Joe Bidena. Međutim, sada, kako je Peskov ranije rekao, za RIA Novosti nema takvog dijaloga. Sjedinjene Američke Države moraju da shvate da je uzaludno boriti se sa Rusijom. Moraju da shvate da je politički i ekonomski uzaludno boriti se protiv Rusije, a pokušaj da se ona zadave sankcijama osuđeni su na neuspeh, izjavio je Peskov. Sada je vjerovatno neophodno da Sjedinjene Američke Države shvate da je uzaludno da se bore protiv nas ekonomski, diplomatski, politički. Pokušaj da nas zadave raznim ograničenjima i sankcijama je također napor koji je osuđen na neuspeh, rekao je on. Rusija nikada neće dozvoliti sebi da daje neprijatne ocjene liderima drugih zemalja, izjavio intervju za RIA Novosti pressekretar predsjednika Ruske federacije Dmitrij Peskov. Komentarišući pitanje kako se Moskva odnosi prema predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država Joe Bidenu s obzirom na njegovo ponašanje prema Rusiji, nikada nećemo dozvoliti da dajemo neke nelaskave ocjene šefovima drugih država, još više da kažemo neke uvredljive reči liderima i šefovima drugih država. Šefovi drugih država su to sebi dozvolili, nećemo biti kao oni, rekao je Peskov. To je pre pitanje za građane Sjedinjenih Američkih Država. Građani ocjenjuju svoje lidere, to nije naša stvar. Naš posao su oni neprijateljski koraci koji se preduzimaju protiv nas i mi ćemo se protiv njih boriti, dodao je Peskov.